Još jedno ubistvo u kojem je jučer 29. januara likvidiran 19-godišnji mladić Faris Pendek potreslo je Sarajevo i Bosnu i Hercegovinu. Potvrdu o ovom nesretnom događaju dobili su novinari iz MUP-a kantona Sarajevo. Incident se desio oko 23 sata i 35 minuta. Došlo je do upotrebe vatrenog oružja, a nažalost mladić rođen 2005. godine je usled zadobivenih povreda preminuo. Upucan je dok je bio putnik u automobilu Citroen C3 koji je bio meta iz vozila u pokretu. Vozač automobila i drugi putnik su također ranjeni u ovom incidentu. Prema informacijama Crne hronike, vozač Citroena je zaustavio vozilo kod tržnog centra Merkur na otoci, gdje je trajalo dramatično spašavanje mladića pola sata, ali nažalost bez uspjeha. Nakon ovog tragičnog događaja, policija je reagovala hitno, blokirajući naselje i sprovodeći intenzivnu istragu. Kako je Avaz objavio, danas su pripadnici MUP-a kantona Sarajevo uhapsili osumnjičenog Adema Šumana za ubistvo Farisa Pendeka. 23-godišnji Šuman se predao policiji u prisustvu advokata nakon čega je uhapšen. Sumnja se dakle da je izvršio ubistvo iz automobila u pokretu nakon svađe u saobraćaju. Farisova smrt potresla je njegove poznanike, prijatelje, komšije, a jedan od njih se i oglasio, Sanjin Tepić, sin sarajevskog berbera Irfana Tepića, koji se od tragično stradalog školskog druga oprostio riječima: "Brate moj, da ti Allah dragi podari lijepi dženet." Nakon njega svoj osjećaj kad je saznala da je Faris ubijen opisala je i Sanjinova majka, influencerica Nahla Tepić. Njeno potresno obraćanje objavljujemo u cijelosti. Zvoni mi telefon, zove me sin danas i kaže: "Mama, ili znaš ko je sinoć ono ubijen na otoci? Faris, moj drug iz osnovne." Allaha mi, stala sam i hladan znoj me probija. Šta se ovo dešava, ljudi? Zna li javnost da je ovo dijete tolika blagodat za grad, komšiluk, a da ne kažem za sina poput njega? On je sve ljepote jednog iskrenog, čestitog insana imao, kako on, tako i njegova majka. Živjeli smo skupa u zgradi na otoci. To dijete je primjer jedan. Da li znate koliko muke, truda i suza stane u jedan odgoj da izgradiš i na selamet izvedeš dijete poput njega i dođe neko i hladno bez razloga ubije dijete tvoje? Je li može gore od ovoga? Je li može gore iskušenje nego da ti neko dijete ubije? Gdje mi živimo? Molim Allaha da nas sačuva ovakvog iskušenja i da njegovoj porodici da sabur čitavog svijeta. Duša mi se cijepa. Dragi naš Farise, sine, nikad im halaliti nećemo. Ti si primjer i oličije poštenja. Tvoje ime će biti himna tvojih drugova. Volimo te. Neka ti Allah Đelešanuhu podari vječni dženet. Amin." Napisala je Nahla, a mi se nadamo da će pravda biti zadovoljena kroz sprovođenje adekvatne istrage i sudskog postupka.